Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas priredio prijem za ambasadora Irana u Srbiji. U Bojniku jutro spočeli radovi na asfaltiranju tri ulice, istovremeno završeni radovi na uređenju rečnog korita Puste reke. U Leskovačkoj narodnoj biblioteci je održana tribina pod nazivom Nacionalna ideja Srba Vojvodine za prisjedinjenje Srbiji. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas je priredio prijem za ambasadora Irana u Srbiji. Njegova ekscelencija, ambasador Islamske republike Iran, Rašid Hasanpur, boravio je u Leskovcu, a kako je na prijemu koje je priredio gradonačelnik Goran Cvetanović rečeno, cilj ove posete je upoznavanje sa privrednim potencijalima našeg grada radi stvaranja uslova za sveukupnu saradnju dve zemlje. Tokom ove posete održan je sastanak ambasadora Hasanpura i Saveta za privredni razvoj grada Leskovca. Fokus sastanka stavljen je na tekstilnoj, drvnoj industriji i poljoprivredi. Kako je kazao Cvetanović, rezultat ovog skupa je govor da naši privrednici pošalju svoje CV-e ambasadi Irana kako bi se ostvario kontakt sa privrednicima ove države. Gradonačelnik Goran Cvetanović iznao predlog da se Leskovac pobratimi sa sličnim gradom u Iranu kako bi se uzajamni odnosi što pre i delotvornije unapredili. Nadamo se da će današnji susret otvoriti još niz prilika za jačanje poslovnih komunikacija. Kapaciteta naših preduzeća, otvaranje novih radnih mesta i unapređenje poslovnog ambijenta našeg grada. Danas smo upravo se fokusirali na tri privredne delatnosti. Tekstilna industrija, gde je bio predstavnik firme Bane Komerc, drvna industrija sa predstavnikom kompanije Ranđelović i privredni potencijal kad je u pitanju poljoprivreda sa hladnjačom Vule Komerc. Zato i našim privrednicima, a i ekscelenciji zahvaljujem na današnjoj poseti. Dogovoreno da će mnogo češće se viđamo u narednom periodu. Pozivam vas sve najviše da budete naši gosti, nego da budete naš brat, prijatelj, koji će konstantno biti na prostoru grada Leskovca. I kao danas što smo čuli naše privredne subjekte, sa dogovorom da svoje poslovne CV-e pošalju u vašu ambasadu, a vi napravite komunikaciju sa firmama iz vaše zemlje koje su sličnih karakteristika, potencijala i mogućnosti. Ambasador Irana Rašid Hasanpur istakao je zadovoljstvo prijemom u Leskovcu, gde je nedavno boravio u poseti kompaniji Nevena Color, kada su izneti konkretni predlozi za plasman proizvoda, odnosno boje i lakova na iransko tržište, i dodao da se ova saradnja može proširiti i na druge privredne oblasti. On je obećao da će organizovati posetu privrednika ove zemlje našem gradu. Istovremeno je podvukao da se bez obzira na sankcije koje su od strane zapadnih zemalja uvedene Iranu, odvija spoljno-trgovinska razmena. Iran je skoro više od 40 godina pod sankcijama. Kako mislite da ta zemlja može da opstane tokom tog perioda? Formula i načine koje može sarađivati. Ove zemlje imaju iskustvo sa sankcije. Kompanija nalaze svoje rešenje, kao što je voda pronalazi uvek svoj put. Čini se da mi ne volimo da sankcije nastavljaju. I mora da se saradnje nastavlja normalnim, regularnim okolnostima.
Sličnost u mentalitetu i kulturi naših naroda nam omogućava da naše dve zemlje još bolje sarađuju, zaključeno je ovom prilikom. U Bojniku danas počeli radovi na asfaltiranju tri gradske ulice. Istovremeno završeni su radovi na uređenju rečnog korita Puste reke. Jutros je izvođač radova na asfaltiranju tri ulice u Bojniku zvanično uveden u posao. Firma AB Kop iz Vlasotinca asfaltiraće u narednih 45 dana tri bojničke ulice, i to Prvomajsku, ulicu Nikolaja Dinića i 28. marta. Odgovorno lice ispred izvođača radova je Slobodan M. Stefanović, a odgovorno lice ispred nadzornog organa je Predrag Dinić. Ukupna dužina ove tri ulice je oko 700 metara, a rok za završetak radova je 12. septembar. U okviru radova asfaltiraće se sve tri ulice u širini od 4 metra, radit će se bankine, a bit će očišćen i prokopan odvodni kanal. Podsjetimo da će asfaltiranjem ovih ulica uslovi života i rada meštana biti znatno unapređeni, ali i odvodni kanali koji će se raditi sprečit će plavljenje ovog dela Bojnika. Istovremeno u Bojniku su završeni radovi na uređenju rečnog korita Puste reke. Uređeni deo korita obišao je danas predsednik opštine Bojnik Nebojša Nenadović sa svojim zamenikom Dejanom Stojanovićem. Zadovoljan viđenim rezultatima, Nenadović je najavio i uređenje vodotokova drugog reda na teritoriji Bojničke opštine u narednih nekoliko meseci, pošto je opština Bojnik dobila saglasnost od javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode za uređivanje zapuštenih vodotokova. Prema rečima Nadović je jedan od prvih rečnih tokova koji će se urediti je korito Kameničke reke. Vlasotinčanin krao automobile. Brzom i efikasnom akcijom leskovačke policije vozila su vraćena vlasnicima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu brzom i efikasnom akcijom uhapsili su lice V.A. rođeno 2002. godine iz Vlasotince zbog postojanja osnova sumnje da izvršilo krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. Sumnja se da je on ušao u otključani Peugeot 42-godišnjeg muškarca, startovao ga ključem koji je bio u bravi i odvezao se, kao i da je dva dana ranije na isti način uzeo Škodu 45-godišnje žene. Oba automobila su pronađena i vraćena vlasnicima. Osumnjičeni je priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Leskovcu. Na teritoriji Jablaničkog okruga jedno lice obolelo je od koronavirusa. U posljednja 24 sata od 186 rezultata, od čega za grad Leskovac 126, jedan rezultat je sa pozitivnim nalazom. Lice je sa teritoriji grada i zaposleno je. Trenutno se čeka jedan rezultat iz laboratorija sa područja Jablaničkog okruga za lica koja su uzorkovana u zdravstvenim ustanovama Jablaničkog okruga u prethodnim danima. Povodom jučerašnjeg skupa koji je SNS organizovao u hali Partizan, saopštenjem za javnost oglasio se Srpski pokret Dveri, gradska organizacija Leskovac. U saopštenju za javnost se između ostalo kaže: hala Partizan, napravljena za sportske događaje, za razvoj sporta, u jednom trenu je pretvorena u veliki filmski studio prepun statista sa maskama navučenim na brade. Ako naveliko režimski epidemiolozi sa doktorom Konom na čelu preko režimskih medija najavljuju opake korona scenarije koji će da izazove Delta soj, kako se vi to kao članovi vladajuće stranke u velikom broju okupljate na samo 20-ak dana od najavljenog početka scenarija u zagušljivom, zatvorenom prostoru? Kako je moguće da u trenucima kada se predviđaju stravični ishodi i prepune bolnice vi razmišljate o izborima i izbornim radnjama? Da li ste vi to spremni na ozbiljno narušavanje svoje bezbednosti, zdravlja svojih porodica, ali i svih drugih Leskovčana? U saopštenju se dalje navodi: posle tri predizborna mitinga SNS-a na zatvorenom pred ukupno 20.000 ljudi, smatramo potpuno neprihvatljivim svaku odluku takozvanog kriznog štaba, a posebno odnos prema zdravstvenim radnicima koji se nisu vakcinisali i deci koja treba da krenu u školu. Ne sme biti prisilne vakcinacije i neće je biti, ističe se, pored ostalog, u saopštenju za javnost gradske organizacije Srpskog pokreta Dveri u Leskovcu. Nacionalna ideja Srba Vojvodine za prisajedinjenje Srbiji naziv je tribine koja je održana danas u Narodnoj biblioteci u Leskovcu, a u organizaciji Istorijskog arhiva Leskovac.
Ovu tribinu organizovao je Istorijski arhiv Leskovaca, profesor dr. Saša Marković sa Pedagoškog fakulteta u Somboru, promovisao je svoju knjigu Nacionalna ideja Srba Vojvodine za prisjedinjenje Srbiji. Kako je rečeno na ovom skupu, Vojvodina je od 1848. dobila široku autonomiju u Austro-Ugarskoj, što je omogućilo da neguje i unapređuje odnose sa Kraljevinom Srbijom. Marković je podvukao da su ovi odnosi doprineli kulturnom, prosvetnom, ekonomskom i sveukupnom razvoju srpskog naroda. Ovi odnosi mogu se posmatrati kao težnja za dobijanjem svojevrsnog nacionalnog identiteta srpskog naroda sa obe strane Save i Dunava. Ovi odnosi, kako naglašava Marković, intenziviraju se najviše posle prvog srpskog ustanka 1804. godine. Ta ideja povezanosti, dakle, Srba i Prečana, dakle sa prostora Vojvodine i Srba iz centralne Srbije, traje nekako od tada sa jednim spletom kontinuiteta međusobnog uticaja i recimo Dositej Obradović postaje prvi ministar popečiteljstva, episkop Jovanović obezbeđuje, episkop Bački obezbeđuje topove koji u Mišarskoj bitci imaju veliki značaj. Stalno se preko Save i Dunava prevozi džabana, dakle municija, organizuje Srpska pravoslavna crkva to prevoženje. Tadašnje Habsburške vlasti na to gledaju kroz prste, jer ne žele da imaju sukob sa Turskom, ali ne žele da ti hrišćani, odnosno Srbi, im okrenu leđa, a sve to Srbi koriste u međusobnoj komunikaciji i u međusobnom zajedničkoj akciji, čiji je cilj oslobođenje i ujedinjenje Srpstva. Ovoj tribini prisustvovao je veliki broj građana, a ona je dokaz da je Istorijski arhiv ustanova kultura od posebnog značaja i da kao takva može organizovati razne događaje od sveopšteg značaja. Sunčano i veoma toplo vreme očekuje nas i narednih dana, kažu meteorolozi. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Ujutru na severu, a ponegde i na jugu zemlje, kratkotrajna kiša praćena pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab, umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 16 do 24, najviša dnevno 33 do 39 stepeni. U petak pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 15 do 23, najviša dnevno 36 do 39 stepeni. Isto vreme nastavit će se i u subotu. Biće pretežno sunčano i veoma toplo. Krajem dana i u toku noći na severu ponegde kratkotrajna kiša. Vetar slab, umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 17 do 24, najviša dnevna od 34 do 38 stepeni. U nedelju toplo, u toku noći ka ponedeljku i u ponedeljak osveženje sa kišom i lokalnim pljuskovima koji će biti praćeni grmljavinom. Zatim pretežno sunčano sa temperaturom oko prosečnih vrednosti. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najvažnije događaje dana. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas priredio prijem za ambasadora Irana u Srbiji. U Bojniku jutros počeli radovi na asfaltiranju tri ulice, istovremeno završeni radovi na uređenju rečnog korita Puste reke. U Leskovačkoj narodnoj biblioteci održana tribina pod nazivom Nacionalna ideja Srba Vojvodine za prisjedinjenje Srbiji. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno popodne i večer.